veče, poštovani gledalci. Pratite Dan televizije Most. Ja sam Marijana Ristić. Na samom početku događaj koji su obeležili današnji dan. Srpska lista, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, poslanici Danijela Vujčić i Ljubomir Barić oštro reagovali na Kurtijeva antisrpska postavljanja Nenada Rašića i Rade Trajković. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio da Beograd neće bez borbe dopustiti članstvo Prištine u Savetu Evrope. Ambasador Srbije u Sjedinjenim američkim državama Marko Đurić razgovarao sa specijalnim američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom o odnosima Srbije i Amerike. Ne prestaju sukobi u Ukrajini, ali se postepeno stabilizuje snabdevanje strujom. Kremlj je osudio pozive Evropske unije da se osnuje tribunal kako bi se bavio ratnim zločinima počinjenim tokom rata u Ukrajini. Vreme sutra pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa snegom. Najviša temperatura do 7 stepeni. Srpska lista saopštava da je najbolji primer autokratskog, diktatorskog, neustavnog, nezakonitog i antisrpskog delovanja Aljbina Kurtija protivpravna odluka da imenuje Nenada Rašića za ministra za zajednice i povratak u vladi u Prištini bez saglasnosti srpskih poslanika. Nakon kontinuiranog kršenja Briselskog sporazuma, Aljbin Kurti je još jednom pokazao da ne poštuje čak ni pravne akte Prištine ako su u interesu srpskog naroda. Kurti imenovanjem Nenada Rašića nastoji da u sebe ima lojalne Srbe kojima će lični interes biti ispred nacionalnog, a koji nemaju nikakvu podršku srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, ističu u Srpskoj listi. Konkretno ovim imenovanjem Kurti je prekršio član 96 stav 5 Ustava koji kaže da se za imenovanje ministra iz reda srpskog naroda, a koji nije poslanik, mora tražiti saglasnost većine srpskih poslanika, što on nije učinio, niti Rašić ima podršku poslanika Srpske liste. Protiv ovog očiglednog diktatorskog poteza Aljbina Kurtija, poslanici Srpske liste će podneti žalbu Ustavnom sudu, koji će bez ikakvog odugovlačenja morati da potvrdi da se radi o kršenju Ustava i kršenju prava srpskog naroda. Ovim se pokazalo koliko je bilo strateški važno da se verifikuju mandati poslanika Srpske liste u Skupštini u Prištini i da se ne dozvoli da umjesto Srpske liste neki Kurtijevi Srbi dođu u poziciju da odlučuju o interesima srpskog naroda, zaključuju u Srpskoj listi. Srpska lista dodaje da koliko god funkcija da im Aljbin Kurti dodeli, Rada Trajković i Nenad Rašić neće imati podršku srpskog naroda jer su na izborima imali broj glasova koji je na nivou statističke greške, a politiku gledaju samo kroz prizmu ličnog interesa. Koliko Kurti želi da po svaku cenu progura sebi lojalne Radu Trajković i Nenada Rašića, vidi se iz činjenice da je spreman da krši sopstvene zakone i pravila da bi ih postavio na neka mesta koja im ne pripadaju. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković ocenio je da je Aljbin Kurti imenovanjem Rašića brutalno prekršio sopstveni takozvani ustav i još jednom pogazio prava srpskog naroda. Ovo je najveći dokaz onoga na šta sve vreme upozoravamo da na Kosovo i Metohiji postoje Kurtijevi Srbi koji su spremni na sve zarad ličnog interesa i dila sa Prištinom, poručio direktor Kancelarije. Petković ističe da Kurtijeva marioneta Nenad Rašić zajedno sa Radom Trajković ne predstavlja srpski narod na Kosovu i Metohiji, jer za njega Srbi nisu glasali na poslednjim izborima, već, kako kaže, predstavlja Kurtija i njegovu militantnu politiku prema svemu srpskom na Kosovu i Metohiji. Dodaje da to pokazuju i rezultati sa poslednjih izbora na Kosovu i Metohiji, na kojima je lista koju je kreirao Rašić osvojila 0,173% glasova, za razliku od srpske liste za koju je glasalo skoro 96% srpskog naroda. Srpska lista, kao bedem ostanka i opstanka srpskog naroda na ovim prostorima, jedina ima podršku zvaničnog Beograda i svoje države i nikada neće služiti vlastima u Prištini i Aljbinu Kurtiju, već jedino svom narodu, poručio je Petković. Poslanica u Skupštini Srbije sa Kosova Danijela Vujčić izjavila da je kosovski premijer Aljbin Kurti imenovao Nenada Rašića za ministra za zajednice i povratak kako bi sa njim lakše zaokružio nezavisno Kosovo. Od zla oca i još gore majke, Kurti je izabrao Rašića kao svoju marionetu kako bi sa njim lakše da zaokruži nezavisno Kosovo, navela je između ostalog Danijela Vujčić. I poslanik u Skupštini Srbije sa Kosova Ljubomir Marić istakao je povodom imenovanja Nenada Rašića da je kosovski premijer Aljbin Kurti našao svog Srbina na putu, kako je dodao, stvaranja velikoalbanskog sna. Marić istakao da je Kurti tim potezom želi da ispuni formu kako mu je de facto cilj stvaranje monoetičke regije sa Srbima u tragovima.
Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić je na samitu u Poljskoj upozorio na kompleksnost pitanja članstva Prištine u Savetu Evrope. To ruši sve principe kojih se držimo kada je u pitanju teritorijalni integritet Ukrajine, rekao je Dačić i napomenuo da bi se o takvom važnom pitanju prvi put odlučivalo preglasavanjem ili putem međusobnih optužbi, a ne konsenzusom. Mislim da je da mi polako sada prelazimo jednu granicu uopšte svrhe postojanja ovakvih međunarodnih organizacija, gde niko nikoga ne sluša i gde nijedna od odluka nije obavezujuća i gde na kraju krajeva nikakve odluke ne mogu da budu donete, zato što razumete da se ovde odluke donose konsenzusom. Znači, to je jedna potpuna paraliza rada međunarodnih organizacija, a sa druge strane, na terenu organizacija je polako izgubila svrhu onoga zbog čega je i napravljena, to je da osigura da bude glavna poluga za osiguranje bezbednosti i mira u regionu. Zato još jednom ću ponoviti, Jugoslavija je bila jedna od zemalja koja je bila osnivač. Evo sada bih mogao da izvodim govor koji je Josip Broz Tito izgovorio 75. godine u Helsinkiju i da ga pročitam, da malo izmenimo samo istorijski gledano određene reči i dalje bi bio aktualan. A šta je glavna poruka? Detant. Popuštanje. Ili će doći do popuštanja, ili će doći do svetskog sukoba. I tu nema nikakve dileme. A ko će biti najveća žrtva svega toga, to će biti građani. Tako da mi je zaista apel, mi se trudimo da Srbija ne bude deo tih svrstavanja i trudimo se da vodimo računa o svojim interesima. Plašeći svet Republikom Srpskom, koja je ustavna kategorija, Aljbin Kurti samo traži alibi za neispunjavanje svojih međunarodnih obaveza, čime produbljuje krizu i odgađa rešenje, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ukazao je da se potpisom na Briselski sporazum Priština obavezala da će formirati zajednicu srpskih opština, što Kurti uporno odbija i što nema nikakve veze sa Republikom Srpskom niti Srbijom. Ambasador Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama Marko Đurić razgovarao je sa specijalnim američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom o odnosima Srbije i Amerike. Đurić je na Instagramu naveo da su izgledi za bilateralnu saradnju dve zemlje svetli i obećavajući. Ne prestaju sukobi u Ukrajini, ali se postepeno stabilizuje snabdevanje strujom. Ukrajina je otpustila jednog od glavnih inženjera nuklearne elektrane u Zaporožju, optužujući ga za kolaboraciju sa ruskim snagama i istaju. Kreml je osudio poziv Evropske unije da se osnuje tribunal koji bi se bavio ratnim zločinima počinjenim tokom rata u Ukrajini. Nedavno oslobođeni ukrajinski južni grad Herson ostao je bez napajanja električnom energijom nakon granatiranja ruskih snaga, rekao je regionalni načelnik Jaroslav Janušević. Nadležne službe rade na popravci elektromreže. Stanovnici Hersona sada se suočavaju sa opasnošću od svakodnevnog ruskog granatiranja pojedinih delova grada, pošto su se ruske trupe povukle na drugu stranu reke Dnjepar. Ukrajina je otpustila jednog od glavnih inženjera nuklearne elektrane u Zaporožju, optužujući ga za kolaboraciju sa ruskim snagama i izdaju, saopštilo je državno preduzeće Energoatom. Do ovog poteza došlo je dan nakon što je Moskva postavila Jurija Černičuka za direktora najveće nuklearne elektrane u Evropi. Kreml je osudio pozive Evropske unije da se osnuje tribunal koji bi se bavio ratnim zločinima počinjenim tokom rata u Ukrajini. Svako takvo telo bilo bi nelegitimno i Moskva ga ne bi prihvatila, saopšteno iz Kremlja. Neće biti obnavljanja prethodnih odnosa sa Zapadom, sa kojim je saradnja moguća, jedino zasnovana na novim principima, izjavio je šef diplomatije Rusije Sergej Lavrov. On kaže da se NATO vratio prioritetima hladnog rata, jer žele da drže Ruse van Evrope, a Amerikance u Evropi, i naglašava da je cela Evropska unija sada pod kontrolom Sjedinjenih Američkih Država. Ukrajina priprema teže kontramere kao odgovor na rusko bombardovanje sa fronta, rekao je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski, dodajući da će ovi napadi biti mnogo jači od onih koje je Ukrajina ranije izvela protiv ruskih snaga. Ako ostanete sa nama, između ostalog, možete pogledati. Šljivovica upisana na UNESCO-vu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa čovečanstva.
Košarkaši Partizana večeras dočekuju ekipu u Valenciji u okviru 11. kola Evrolige. Vreme sutra pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa snegom, najviša temperatura do 7 stepeni. Ministar financija Siniša Mali izjavio da je u ponoć počela prijava za novčanu pomoć mladima od 5.000 dinara i podsjetio da do 15. decembra mogu da se prijave svi starosti od 16 do 29 godina, kao i da će isplata početi već 16. decembra. U toku je svečana akademija koja Mitrovačka gimnazija obeležava 103 godine rada i postojanja. U sali Mitrovačkog dvora, pred mnogobrojnim posetiocima i gostima, tradicionalno se izvodi performans koji su pripremili učenici ove škole s pomoć svojih nastavnika. Obimna investiciona ulaganja u putnu infrastrukturu koja realizuje opština Gračanica privode se kraju. Na isteku građevinske sezone i ove budžetske godine uređena je još jedna ulica. Ulica u Gračanici u dužini od preko 200 metara u kojoj je zamenjena i dotrajala vodovodna mreža, asfaltirana je u okviru projekta opštine Asfalt do svake kuće. Radove i na asfaltiranju ove ulice obišla je gradonačelnica Ljiljana Šubarić sa saradnicima i ponovila važnost aktuelnih infrastrukturnih ulaganja koje se sa građevinskom, ali i budžetskom godinom privode kraju. Ova ulica je možda bila prioritet da se ranije asfaltira, ali zbog problema koje su imali na vodovodnoj mreži, odnosno čestih pucanja cevi, koje su same takođe doprinili da se ova ulica bude ruinirana. Mi smo prvo uradili sanaciju vodovodne mreže, odnosno zahvaljujući kompaniji regionalnog vodovoda i naših radnika iz opštine Gračanice. Ovde je promenjena kompletna vodovodna mreža i priključci za domaćinstva. U ulici u kojoj su radovi je blizu 20 kuća sa oko 100 stanovnika koji su više nego zahvalni jer su rešeni veliki problemi sa kojima su se suočavali godinama. Stvarno smo imali veliki problem da je bukvalno kako nam nestane voda pa ponovo dođe ako prođe neki kamion ili ne znam neki traktor sa malo većim opterećenjem, odmah pukne cev. Asfalt, nemamo više da gazimo blato, neće biti udarnih rupa, bit će sve asfaltirano, tako da sasvim savremeno. Do kraja ove budžetske godine opštine u planu je asfaltiranje još nekoliko manjih sporednih ulica i saniranje udarnih rupa na delu magistralnog puta Priština-Gnjilane kroz Gračanicu. Povodom Svetskog dana borbe protiv SIDA 1. decembra, program Ujedinjenih nacija poziva da razmotrimo nejednakosti koje koče napredak u okončanju ove opake bolesti. Slogan ovogodišnje kampanje izjednačimo je poziv da zajedničkim delovanjem omogućimo rešavanje nejednakosti i pomognemo u okončanju ove pandemije. Zavod za javno zdravlje i Komitet za međunarodnu saradnju studenata održali su akciju u okviru Dana borbe protiv SIDA koji se obeležava 1. decembra. Organizovavši anonimno besplatno testiranje na HIV i savjetovanje za mlade koji žele da saznaju nešto više i prošire svoje znanje o HIV virusu. Mladi, ja mislim da su nedovoljno upućeni i edukovani o tome, jer postoji bolesti koje, na primjer, se i pored zaštitnih, to jest kontraceptivnih sredstava, se prenose, na primjer, HPV virus, a naročito o HIV virusu koji je danas, mislim, nije smrtonosan on, ali generalno oslabi imunitet, tako da je dosta važno da studenti, a i mladi generalno koji su u seksualno aktivnom periodu, znaju nešto više o tim polnoprenosivim bolestima. Poražavajuća statistika novoobolelih od HIV-a od januara do novembra 2022. godine, prema podacima Batuta, pokazuje da su dijagnostikovane i prijavljene 152 osobe, što je za četvrtinu više nego u istom periodu prošle godine. Mislim da je to puno, a posebno iz razloga što to nije respiratorna bolest kao što je bio COVID, pa da se na nju ne može uticati. I ono što uvek napominjem i želim da kažem jeste da se HIV ne dobija, HIV se uzima. HIV je u 99% slučajeva vezan za rizično ponašanje pojedinca. Najveći uzročnik oboljevanja je rizično seksualno ponašanje i rizično ponašanje uopšte.
a uzroci mogu biti i putem zaražene krvi. Šta to znači? Ko su nam rizične grupe? Pa rizične grupe su nam prvenstveno intravenski korisnici droge, ukoliko koriste zaražen nečiji pribor za injektiranje tih substanci. Zatim postoji mali rizik da nekada i ne budemo krivac, a da dobijemo HIV, to je odlaskom kod stomatologa ukoliko su nesterilni instrumenti, što se vrlo retko dešava, ali moram navesti kao mogući primer. I ono što se isto može desiti su i tetovaže i pirsinci, i oni pripadaju pripadaju nekom riziku. Sve osobe koje rade ovakve stvari su potencijalno u riziku. I vertikalnom transmisijom, odnosno sa zaražene majke na njen plod. Testiranje na HIV je potpuno anonimno. Rade se tri testa. Brzi test, a nakon toga zbog pouzdanosti i takozvani ELISA test. Ukoliko se utvrdi da je osoba pozitivna, obavlja se i potvrdni Western blot test. Tek nakon toga dijagnostikuje se da je osoba obolela od HIV-a i upućuje na dalje lečenje. Ove godine u Srbiji ubijeno je 25 žena, u prethodnih 10 godina njih 340. Zakonska regulativa u Srbiji protiv nasilja nad ženama je poboljšana, izmenjena u korist žrtava, ali svest da se o nasilju govori i osude nasilnici zahteva veću aktivnost svih institucija i pojedinaca, rekla je u emisiji Otvoreno naše televizije Hajrije Ramadani, predsjednica i osnivač Udruženja žrtava nasilja Hajr, žena koja je 26 godina bila žrtva nasilja. Upozorava kako prepoznati nasilnika. Činjenica i stručnici su dokazali da nasilnik bira žrtvu, ne žrtva ne bira nasilnika. To je uvek bilo pogrešno da žrtva je žrtva od rođenja. Nije tačno. Niko se ne rađa ni kao nasilan, ni kao žrtva. Nasilnik se postaje žrtva, nenamerno postane žrtva. Znači, ja nisam planirala da budem žrtva u životu i uvek sam gledala da izađem iz toga, kao što sam i izašla sada. Nasilnik je jednostavno jako sladak u početku, ali morate da primetite kad počinje da vas odvaja od porodice, familije, kolega, komšija, prijatelja, bilo koga, onda primetite da verovatno ima nešto u planu. Jer on to planira godinama, nije da je on sad rešio da bude nasilnik. Prvo vas izoluje od svih, pa onda počinje da vas omalovažava, da vam slomi to što vi vredite. Vaše dostojanstvo i vaš što u životu znate. Ja imam mnogo obrazovanih žena koje su žrtve nasilja, a njihovo znanje nije isplivalo nikad da pokažu šta znaju. Nisu ni prepoznale? Da. Kako se to ne... Evo sad kad kažete, on vas sistematski odve od porodice, od prijatelja, to se ne primati, to traje godine. Ne možete da primetite. Evo, ja znam. Jednostavno, on je meni samo uvek natovario uvek neka nova posla, uvek neke nove probleme. Uvek jurite da rešite problem, uvek gledate kako ćete da opstanete, da živite, kako ćete da sutra kupite sinu mleko ili nešto. Jednostavno, on vas stavi u problem gde vi morate taj problem da rešite. I onda ne primećujete šta on radi okolo i koje su mu namere. Vaš cilj je samo da izađete danas, da preživite, da pojedete sutra šta će biti. Predstava Ona koja raspušta vojske urađena po Aristofanovoj komediji, a u dramatizaciji režiji Bobana Skerlića, premijerno je sinoć izvedena na matičnoj sceni Prištinskog narodnog pozorišta u Gračanici. Ovaj komad pokazuje ulogu žena u ratu i pokušaju da ga zaustave. Gromoglasnim aplauzima i ovacijama gračanička publika pozdravila je glumačku ekipu koja je premijerno igrala novu predstavu Prištinskog narodnog pozorišta Ona koja raspušta vojske. Komad u kome se žene Hilade ujedinjuju da ratnicima uskrate seks kako bi zaustavile ratove, nažalost i danas je aktuelan. Jer kako ističe reditelj, svet je upravo u neizvesnosti od velikog sukoba i nuklearne kataklizme. Ja sam srećan da je publika reagovala onako kako sam se nadao, da je prepoznala i ono smešno u komadu, a čini mi se i ono što je na određen način politička poruka, jer ono pozorište bez politike ne ume. Dakle, ono ako nije u nekom dijalogu sa svetom oko sebe, sa savremenošću, onda ne služi ničemu. Pored aplauza i ovacija,
Publika koja je ispratila predstavu imala je sve reči hvale za ovaj pozorišni komad, ali i glumačku ekipu. Predivno, oduševljena sam. Divna antiratna poruka i divno izrečena snaga svih žena sveta. Ovo je pravi trenutak za ovakvu predstavu. Zaista ježila sam se, oduševljena sam. Moderno, aktuelno, a ipak oslanja se na Aristofana. Nekoliko hiljada stara komedija, tragi komedija i suštinski vrlo bliska nama, istini. Akteri predstave ističu da je poruka predstave jasna i da bi pogotovo u današnjem vremenu trebalo izvući pouke iz ovog komada koji je Aristofan radio još 411 godina pre Hrista. Ja se nadam da će se ova predstava dugo igrati i da će se ova poruka koju smo poslali večeras, a to je da smo samo zajedno i da samo čeličnom voljom možemo osvojiti pravdu za sve nas, da će to eto prosto negde neko čuti i možda će se nešto i desiti. Tako da nadam se da ćemo ovom predstavom širiti ljubav. Mi sad vidimo tek početke feminizma. Ovo je pisano 411. godine prije Hrista. Naravno, Skerla je obrađivao taj tekst, ali suština, naravno, Aristofanova stolista. Znači, prije 2400 godina počeo je feminizam, međutim, ta antika, evo je danas ovako kako se izvodi, ima svoju štrinu i jasnu i snažnu poruku. Ja mislim da ćete složiti sa mnom. Direktor Prištinskog narodnog pozorišta obećava raznovrstan repertoar i u narednoj godini. Najviše će naravno zavisiti od budžeta, ali u planovima opet imamo više raznolikih žanrovskih predstava. Od predstave Top je bio Vreo do ljubavnog pisma Koste Trivkovića. Znači, opet jedan širok dijapazon od komedija, tragedija, domaćih, stranih klasika. Sve ono što treba da pruži jednu kvalitetnu ponudu koju ansambl u ovom kapacitetu i glumačkom i tehničkom može da ponese. Ova predstava imala je i humanitarni karakter, pa će sav prihod od prodatih ulaznica biti uplaćen za lečenje 15-godišnje Sare Prljinčević iz Prištine, koja boluje od akutne limfoblasne leukemije. Znanje i praksa u vezi sa primjenom i upotrebom šljivovice, tradicionalnog alkoholnog pića od šljive, upisani su na UNESCO-vu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa čovečanstva saopšteno iz Ministarstva kulture Republike Srbije. Odluka je doneta u Maroku tokom održavanja sednice Međuvladinog komiteta za očuvanje nematerijalnog kulturnog nasljeđa. Nominaciju je pripremio Centar za nematerijalno kulturno nasljeđe Srbije pri Etnografskom muzeju u Beogradu uz učešće nosilaca nasljeđa, lokalnih zajednica, institucija i nevladinih organizacija. Selektor Orlova Dragan Stojković Piksi i napadač reprezentacije Aleksandar Mitrović rekli su na konferenciji za medije da će protiv Švajcarske pružiti maksimum i da se nadaju prolasku u osminu finala Mundijala u Kataru. Piksi nije hteo da otkrije sastav i formaciju tima, dok je Mitrogol rekao da igrači veruju u sebe i da su Orlovi uvek bili pravi kada je bilo najpotrebnije. Srbiju jedino pobeda vodi u osminu finala svetskog prvenstva uz nadu da će Brazil opravdati ulogu favorita protiv Kameruna. Ukoliko Kamerun pobedi Karioke, Srbiju u narednu rundu vodi samo pobeda sa golom više u odnosu na drugi meč grupe. Utakmica Srbije i Švajcarske na programu je u petak od 20 časova. Košarkaši Partizana dočekuju tim Valencije u utakmici 11. kola Evrolige. Duel u areni počinje u 20 časova i 45 minuta. U svojevrsnom derbiju sredine tabele najkvalitetnijeg košarkaškog takmičenja Evrope, tim Željka Obradovića, je pred imperativom pobede kako bi prekinuo seriju negativnih rezultata. I španski evroligaš je u seriji od 5 poraza, a u Beograd dolazi u znatno oslabljenom sastavu zbog povreda igrača, pa su domaćini veliki favoriti u ovom duelu. Na tabeli Evrolige Partizan je trenutno na 11. poziciji sa 4 pobjede i 6 poraza, dok je Valencija na jednom mestu niže sa istim skorom, ali i slabijom koš razlikom. Košava će biti u slabljenju krajem dana, a do tada biće i olujnih udara. Povremeno kiša, a na planinama sneg. Prognostičari upozoravaju i na ledenu kišu na istoku.
U petak pretežno oblačno i u većini krajeva suvo, samo na severu i zapadu ponegde sa slabom kišom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 3, a najviša od 3 do 7 stepeni. U subotu umereno do potpuno oblačno i suvo, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Tokom dana u Košavskom području u pojačanju. Najniža temperatura od 0 do 4, a najviša od 5 do 9 stepeni. U nedelju pretežno oblačno, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom. Vetar slab i umeren u Košavskom području i jak, u Južnom Banatu i Pomoravlju, povremeno i olujni, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 4, a najviša od 5 do 10 stepeni. Biometeorološke prilike uticeće relativno nepovoljno na većinu hronično obolelih. Dodatan oprez savjetuje se cerebrovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje, bolova u mišićima i smanjenja radne sposobnosti. 1. decembar, još jednom ukratko. Srpska lista, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, poslanici Danijela Vujičić i Ljubomir Marić oštro reagovali na Kurtijeva antisrpska postavljanja Nenada Rašića i Rade Trajković. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio da Beograd neće bez borne dopustiti članstvo Prištine u Savetu Evrope. Ambasador Srbije u Sjedinjenim američkim državama Marko Đurić razgovarao sa specijalnim američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom o odnosima Srbije i Amerike. Ne prestaju sukobi u Ukrajini, ali se postepeno stabilizuje snabdevanje strujom. Kreml je osudio pozive Evropske unije da se osnuje tribunal kako bi se bavio ratnim zločinima počinjenim tokom rata u Ukrajini. Vreme sutra pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa snegom. Najviša temperatura do 7 stepeni. I toliko, poštovani gledalci, u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.